Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je održana 30. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, a većinom glasova lokalnih odbornika usvojene su sve tačke dnevnog reda, među kojima se našao i rebalans budžeta za ovu godinu. Najveću pažnju predstavnika opozicionih stranaka izazvao je novi rebalans budžeta za ovu godinu, koji između ostalog podrazumeva nova infrastrukturna ulaganja u Novu Pazovu, koja se odnose na izgradnju kanalizacione mreže i rešavanje problema odvođenja atmosferskih voda u 10 najkritičnijih ulica u ovom naselju, za šta će biti utrošeno 228 miliona dinara. Lokalni odbornici dali su saglasnost da se postojeća rasveta zameni LED tehnologijom, a bilo je reči o programu poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Izvestiocima ovog preduzeća postavljena su sledeća pitanja. Može li ovo preduzeće da bude izvođač radova kada se krene sa izgradnjom kanalizacione mreže ulicama u Novoj Pazovi? Pored odborničkih pitanja koja su se odnosila između ostalog i na komunalne probleme, na 30. sednici razrešen je dužnosti dosadašnji direktor Staropazovačkog doma zdravlja, Aleksandar Omerović, te je na njegovo mesto na period od 6 meseci imenovana doktorka Snežana Tabaković. Usvojeni su i novi statuti obe predškolske ustanove, a predsednik Skupštine opštine Stara Pazova zakazao je svečanu sednicu 2. avgusta kada se obeležava dan opštine koja će se održati u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Izmene i dopune zakona o psihoaktivnim kontrolisanim supstancama stigle su u skupštinsku proceduru. Prema rezultatima nacionalnog istraživanja o stilovima života stanovništva Srbije iz 2014. godine, korišćenje psihoaktivnih supstanci i igara na sreću upotreba ilegalnih droga zabeležena je kod 8% od ukupne populacije starosti od 18. do 64. godine, i to 10,8% kod muškaraca, odnosno 5,2% žena sa većom zastupljenošću kod mlađe odrasle populacije od 18. do 34. godine starosti. Najčešće korišćena ilegalna droga među odraslom populacijom je kanabis, čija je upotreba bar jednom u toku života zabeležena kod 7,7% ispitanika uzrasta od 18. do 64. godine, navodi se u obrazloženju izmena zakona. Inače, proizvodnje i krijumčarenje psihoaktivnih kontrolisanih supstanci u Srbiji predstavlja najdominantniji i najprofitabilniji oblik organizovanog kriminala. Izmene zakona o psihoaktivnim kontrolisanim supstancama se usklađuju sa propisima Evropske unije u procesu brže integracije i harmonizacije zakonodavnih sistema. Pored harmonizacije sa EU propisima, ovim zakonskim rešenjem reguliše se nadležnost institucija i saradnja u oblasti psihoaktivnih supstanci. Vlada Srbije 2014. godine usvojila strategiju o sprečavanju zloupotreba droga za period od 2014. do 2021. godine i njen prateći akcioni plan, kojima su predviđene aktivnosti u oblasti smanjenja potražnje droge i prevenciju narkomanije. Polazeći od činjenice da je konzumacija narkotika u Srbiji u porastu poslednjih godina, akcenat se stavlja na prevenciju zloupotrebe droga i na lečenje. Vršioci dužnosti na različitim funkcijama neće više moći beskonačno da se nalaze u tom statusu. Već će njihov mandat biti ograničen na najduže 9 meseci, najavio je danas ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić. Govoreći o predloženim izmenama i dopunama zakona o državnim službenicima, rekao da su one naredna faza u reformi javnoslužbeničkog sistema i neophodne su, kaže, kako bi se izgradila efikasnija i stručna državna uprava. U javnoj upravi po poslednjim podacima radi oko 470.000 zaposlenih na neodređeno, bez republičkih javnih preduzeća, i cela reforma se upravo odnosi na ovaj broj, dodaje ministar. Nacrti dva zakona koji se odnose na 24.000 državnih službenika i za koje ministarstvo raspisalo javnu raspravu, poslednji su nizu koraka koje je potrebno preći da bi se do 1. januara naredne godine počelo sa uspostavljanjem novog sistema. Cilj zakonskih izmena, između ostalo, kaže Ružić, unapređenje upravljanja ljudskim resursima u državnim organima, zapošljavanje u skladu sa znanjem i veštinama, uspostavljanje sistema vrednovanja i nagrađivanje u skladu sa zaslugama i zalaganjem na radnom mestu. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja u vrednosti od 330 miliona dinara. On je podsjetio da se investicije koje vodi Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine realizuju u planiranom roku i najavio da će tokom naredne nedelje Žeželje most u Novom Sadu biti u punoj funkciji.
Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović prisustvovao je Svečanoj akademiji u Zvečanu povodom obeležavanja dana ove opštine. Tom prilikom predsednik Radinović u ime pobratimske opštine Stara Pazova uručio pomoć u vidu novca za porodicu Đurić iz Zvečana. Zatim dva đaka generacije ove opštine paket pomoći za više od 100 socijalno ugroženih porodica, ali i pomoć hramu Svetog Georgija kao i lopte za košarkaški i odbojkaški klub opštine Zvečan. Ovo je ujedno i godišnjica bratimljenja opštine Stara Pazova i Zvečan koja je zvanično potpisivanje povelje pre tačno godinu dana. Opština Stara Pazova i ranijih godina imala je sluha za donacije Kosovu te pomogla izgradnji crkvenog hrama u naselju Kamenica u opštini Leposavić. Vlada Republike Srbije finansira brojne projekte, među kojima su najznačajniji izgradnja povratničkog naselja Sunčana dolina, kao i veliki projekat regionalni vodovod. 14 miliona dinara izdvojeno iz opštinskog budžeta za udruženja građana i organizacije koji tokom godine sprovode programe i projekte od javnog interesa za opštinu Stara Pazova. U oblasti socijalne zaštite opredeljeno je 4 miliona 500.000 dinara, po 1 500.000 dinara namijenjeno za oblast zaštite životne sredine i turizma, dok je za ostale oblasti izdvojeno 6 miliona 500.000 dinara. U oblasti socijalne zaštite najviše sredstava 560.000 dinara dobila je međuopštinska organizacija slepih i slabovidih Inđija Stara Pazova. Za realizaciju projekta socijalno-ekonomska zaštita slepih, uključivanje slepih u društvene aktivnosti i podsticanje društvene brige osobama sa vizuelnim hendikepom. U oblasti zaštite životne sredine najveći iznos sredstava 500.000 dinara biće utrošeno za realizaciju projekta pokreta gora na opštine Stara Pazova, koji se odnosi na održavanje staropazovačkog rasadnika Brest. Dok je u oblasti turizma najviše novca je izdvojeno za udruženje građana Ekoban Novi Banovci za realizaciju projekta Srem u srcu 3. Najveći iznos sredstava u ostalim oblastima namenjen je za realizaciju projekta Međunarodna izložba pasa i specijalizowana izložba Rottweilera u organizaciji Kinološkog društva Stara Pazova. Kuglaški klub Jadran iz Golubinaca pobedio je gostujuću ekipu Kuglaškog kluba Beograd rezultatom 6-2 u prijateljskoj utakmici koju domaćin iz Golubinaca organizuje svakog 12. jula, kada ovo mesto obeležava seosku slavu. Događaj je prisustvovao predsednik Kuglaškog saveza Vojvodine Radovan Šunjka, dok je za ekipu iz Beograda nastupio juniorski svetski prvak u kuglanju Bojan Kričarić. Sutra sunčano i toplo, vetar slab i umeren, severozapadni, najviša dnevna temperatura od 28 do 30 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.